se u bolnici u Palanci ponovo pregledi za one koji nisu uspeli da budu pregledani prošle nedelje i po rečima direktora bolnice dr. Nikole Ristića bit će na taj način svi pregledani. Od danas do 26. novembra u Kragujevcu se održava Međunarodni sajam turizma i seoskog turizma po deveti put pod pokroviteljstvom grada Kragujevca u Kali Šumadija sajma, a među brojnim izlagačima i ove godine Turističko-sportski centar Velika Plana koji će promovisati mogućnosti u oblasti turizma opštine Velika Plana. Sutra se završava sajam etnohrani piću Beogradu u Hali 3 Beogradskog sajma, 12. po redu, na kome je predstavljeno više od 2000 različitih prehrambenih proizvoda, karakterističnih za uža geografska područja, mahom ručne izrade ili od organski gajenih proizvoda koji se prave po posebnom receptu. U okviru Serbian Vision Multikongresa sutra, 25. novembra, od 16 do 18 časova, u hotelu Radisson Blu u Beogradu, Konvivijum Velika Plana koji funkcioniše u okviru međunarodne organizacije Slow Food nastupit će prezentacijom Jelovnik za promene, uticaj hrane i poljoprivrede na klimatske promene. A Serbian Vision je inače multikongres koji obuhvata više tema: ljudska prava, ekonomija, obrazovanje, kulturu, zdravlje, zaštitu životne sredine, evropske integracije, bezbednost, inovacije itd. Ulaz je besplatan i nije potrebno prijaviti se za pojedinačne događaje. Nacionalna služba za zapošljavanje od 22. novembra sprovodi anketu poslodavaca 2017. godine u cilju kontinuiranog praćenja potrebe tržišta rada sa područja filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Smederevo, koja obuhvata Smederevo, Smedersku Palanku i Veliku Planu. Anketom će biti obuhvaćeno 100 poslodavaca. Danas u osnovnoj školi drugi šumadijski odred u Markovcu u kabinetima biologije, hemije, fizike, matematike, istorije i geografije održava četvrti školski festival nauke, a kroz postavke na festivalu posetioci će moći da uvide neodoljivost nauke, da posmatraju uživo eksperimente ili da u njima učestvuju. Sinoć počeli jubilarni 40. Masuhini pozorišni dani. Premijerom predstave domaćina gospođa ministarka. Večeras gostuje pozorište iz Jagodine, a sutra od 20 časova je koncert Borisa Režaka. Do sutra pretežno sunčano.